9 i 15 minuta. Dobro jutro, uvaženi gledalci, svima vama koji ste se sada uključili u naš program. Naša prva tema i prvo gostovanje za ovo jutro posvetit ćemo gradskoj opštini Golubovci. Na moje veliko zadovoljstvo, sa nama u studiju ovog jutra je predsjednica opštine Tanja Stajović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Prvo pitanje, kakva je situacija kada je u pitanju nivo jezera? Pa dobro, situacija je takva kakva jeste. Mi ne možemo uticati na nivo jezera. Pratimo svakodnevno, odnosno satno, tako bi prije rekla. U odnosu na sinoć je par santimetara poraslo jezero. Nivo jezera je veći. Ali evo, mijenja se vrijeme i očekujemo da se sve stabilizuje, tako da... Ali ono što je najvažnije, u stalnoj smo komunikaciji sa ljudima, sa stanovništvom, pratimo stalno ono što problema. Nije bilo većih problema. Da li je bilo problema? Jeste, ali većih nije bilo, što je najvažnije u objektima za stanovanje. Uglavnom nije ušla voda, ušla je u dva objekta koliko smo mi upoznati, ali to ne znači da nema i tekako štete. Jer ljudi su se već spremili za poljoprivrednu proizvodnju, spremaju da rade zasade. Međutim, to je sad sve pitanje kako će biti, ali ono što je najvažnije, nije ušlo u stambene objekte i svi su zdravo, to je najvažnije. Kakva je epidemiološka situacija u opštini Golubovci? Pa mi smo kao opština u okviru glavnog grada, ne dobijamo izvještaje koliko je ljudi oboljelo, jer smo u okviru glavnog grada, tako da je to brojka koja se tiče kompletne Podgorice. Međutim, još jednom ću istaći, jer to smo i ranije negdje govorili, izuzetnu saradnju koju imamo sa zdravstvenom ustanovom Zeta, to je Dom zdravlja Podgorica, ali zdravstvena ustanova Zeta, i sa timovima, COVID timovima koji obilaze ljude koji su oboljeli. Znamo da ih ima dosta. I opet ću reći, izuzetno je bitno to što nama ti timovi prate i kakva je situacija, da li treba nekome nešto pomoći, da li im treba dostaviti nešto, da li je cijela porodica u izolaciji ili samo dio porodice, tako da smo i tu u stalnom kontaktu sa ljekarima, sa medicinskim osobljem i još jednom im zahvaljujem. Oni su inače i dobitnici nagrade 8. februar, tako da, eto, imamo izuzetnu saradnju. Dan opštine Golubovci ove godine je protekao u znaku COVID-19. Nije mogao da se obilježi na način na koji to gradska opština i zaslužuje. Ali kada napravimo osvrt na 2020. kada je u pitanju infrastrukture i projekti, predsjednice, na čemu ste to najviše ponosni? Moram reći da sam najviše ponosna na službenike, sve službenike opštine Golubovci. Znači, praktično se nije osjetila epidemiološka situacija. Mi smo odmah preduzeli sve mjere. Da li je bilo oboljelih u našem kolektivu? Jeste. Ali nije niko na poslu, nego uvijek od člana porodice ili nekog prijatelja. U svakom slučaju, znači, poštovali smo sve mjere koje su propisane od nadležnih institucija, imali dosta kontakata, nismo zaustavili rad sa strankama, tu smo bili na usluzi građanima, ali i ono što ću također reći, nije ni jedan projekat izostao, sve ono što smo planirali smo završili, tako da je od ukupno planiranog budžeta za 2020. godinu kapitalni budžet ispunjen sa 93%. Znači, samo jedan dio koji se tiče rešavanja imovinsko-pravnih odnosa nije do kraja završen, drugo je sve završeno, tako da, evo, 93% je izuzetna ispunjenost jednog kapitalnog budžeta. Kada govorimo, i sada ste pomenuli projekte, od infrastrukturnih projekata, šta biste izdvojili kao najznačajniji? Najznačajniji projekat je svakako onaj na kome se radi, a to je Golubovci-Mateguži saobraćajnica, koja se radi fazno.
za koju smo prošle godine uložili 1.100.000, oko 1.100.000. Dužina je urađena od 100 km i 200 m i ona je završena od kružnog toka kod Fanovog mlina do Trešnjice, nekih 300 metara preko Trešnjice, i u ovoj godini ćemo nastaviti sa radovima na toj saobraćajnici. U toku su rješavanje imovinsko-pravnih odnosa i još jednom ću se zahvaliti svim mojim Zečanima koji itekako izađu u susret. Već smo dobili saglasnost preko 60% onih koji su u procesu eksproprijacije u tom dijelu. Nadam se brzo da ćemo završiti i kompletnu tu trasu, tako da može se odmah raditi na kompletnoj proceduri koja se tiče tendera za nastavak rada na toj saobraćajnici. Osim toga, znajući da u jednom dijelu od Mataguža prema Gošićima je bilo nije bilo dobro stanje te saobraćajnice i nismo mogli da čekamo toliko da se radi. Tako da smo prošle godine završili tender i presvukli 2,2 km, rekonstruisali preslačenjem u iznosu od oko 153.000 eura. A osim toga sa preduzećem Putevi, kao preduzećem glavnog grada, završili još rekonstrukciju i asfaltiranje preko 6 km lokalnih saobraćajnica, to je oko 350.000 eura. Osim toga, nama je, to je što se tiče saobraćajnica, jedan od kapitalnih projekata je bilo i vodosnadbijevanje u Ponarima, jer je to bilo jedino naselje kao naselje kompletno koje nije imalo povezanost na vodovodnu mrežu. To smo završili u saradnji sa Upravom javnih radova i vodovodom i kanalizacijom. Završen je i primarni i sekundarni vod, tako da se mogu ljudi priključivati na vodovodnu mrežu. To je baš ovaj dio koji je i plavan, jedan dio koji je plavan. Vrijednost je ukupna oko 300.000 eura, ukupna, računajući ne samo Ponare, nego računajući i sekundarnu mrežu u naselju Golubovci, gdje smo uradili sekundarnu vodovodnu mrežu, tako da se sad preko 100 domaćinstava može spojiti na gradski vodovod. Završena je centralna kapela, jeste da je to nešto, to je sastavni dio života. Naravno, nešto što je itekako trebalo Zeti kao velikom području koje se naseljava. Imamo priliv stanovnika, tako da napravljena je centralna kapela kod Nikolj crkve. Objekat 220 metara kvadratnih sa svom pratećom opremom. Radovi su iznosili, koji su završeni, 500.000 eura. A u toku je izrada i glavnog projekta saobraćajnice koja će voditi zajedno sa parkingom, koja će doći do tog objekta. To su u stvari 4 zasebne cjeline za te namjene, ali eto, i to je kao kapitalni projekat, to što je bilo zacrtano, završeno. Osim toga, naravno da vodimo računa i onome što ćemo raditi u ovoj godini, jer sa svim ovim nastavljamo i u toku ove godine. Kada govorimo o kulturnom životu gradske opštine Golubovci, ne možemo a da ne primijetimo da je on, makar u ovom periodu dok nije bilo ovih problema sa COVID-19, bio i itekako bogat. Da, bio i itekako bogat i imamo izvrsnu saradnju sa Kulturno-informativnim centrom koji će u saglasnost Skupštine glavnog grada preći sad da bude dio opštine u okviru glavnog grada Golubovci, tako da ćemo imati jednu cjelinu kao javnu ustanovu. Izuzetno su dobro radili, organizovali mnoge manifestacije, uključivali se da zajedno osmislimo još neke manifestacije. Imaju u planu, ukoliko bude ove godine moguće, da obnove mnoge koje smo možda i zaboravili, ali kojih se rado sjećamo iz nekih prethodnih vremena, tako da
i te kako se je dobro radilo u tom periodu, imali koncerte u raznim naseljima u Zeti. Ali eto, situacija je takva kakva jeste, zaustavljen je i Dan Krapa, koji je bio i tekako posjećen, to je bilo preko 5-6 hiljada posjetilaca toga dana. To nismo mogli organizovati, Zetske sportske igre nismo mogli organizovati, Dan priganica i kolača zetskih nismo mogli organizovati. Sve neke manifestacije koje su i tekako važne za to podneblje. Ali je situacija takva jer jednostavno korona je sve promijenila, barem u tom dijelu. Ono što je važno napomenuti i istaći jeste da Gradska opština Golubovci misli i na najmlađe svoje sugrađane. Poprilično je bogat i taj sportska infrastruktura i za one koji vole da igraju i košarku, a i za one najmlađe i njihova dvorišta. Tako je. To je prvi put. Prošle godine smo napravili prvo igralište. Dječje igralište koje je urađeno po svim standardima, urađeno je u Golubovcima i izuzetno je posjećeno i imalo odjeka to što je urađeno jer tu je tartan podloga. Tako da smo jedan neuređeni prostor koji je bio pravo, rekla bi sad uz dužno poštovanje, ali ruglo svih nas, pretvorili u prelijepo dječje igralište. A onda nakon toga završili slično u Bijelom polju i to su investicije koje su iznosile 67.000 eura. Naravno, za ovu godinu smo planirali još nekoliko takvih dječjih igrališta. Osim toga, uradili smo rekonstrukciju terena u Mojanovićima u saradnji sa Ministarstvom sporta. I moram istaći da osim preduzeća Zelenilo i Agencije za stanovanje, uvijek smo imali dobru saradnju sa ministarstvima i sa vladom Crne Gore. Tako da je 48.000 uloženo u rekonstrukciju tog poligona, to je sportski poligon. Osim toga, uradili smo rekonstrukciju poligona u Berislavcima, a pored njega postavili treće igralište, to je jedno mini dječje igralište, da ne bi ta djeca morala ići negdje drugo, da imaju tu klackalice i ljuljaške. Tako da radimo i za njih. Kada se sve sumira, što ste uradili, što radite i što planirate da uradite, a opet u zavisnosti od razvoja epidemiološke situacije, kakva su vaša očekivanja od 2021. godine? Pa mi smo praktično sve pripremili da i 2021. godina bude uspješna, možda i uspješnija, jer slijedi nam projekat koji svi onako jedva iščekujemo, a to je Trg u Golubovcima. Sve je ovo nešto što će se nastaviti, što je kontinuirano, ali Trg u Golubovcima je onako osmišljen kao projekat koji se odavno čeka da se nešto uredi. Tako da mislim da ćemo ove godine raditi i na tome. Osim toga, pored javne ustanove Dnevni centar za djecu sa smetnjama u razvoju, planirano je, a u okviru tog centra, planiran je i početak izgradnje dnevnog centra za stara lica, za koji smo završili idejno rješenje. Konkurs je završen, dobijena je prva nagrada i sad slijedi zajedno sa UNDP-em da uradimo glavni projekat kako bi počeli izgradnju i tog dnevnog centra. Jer svako zaslužuje neki svoj kutak u svakoj opštini, pa i u našoj opštini. Očekujem da bez obzira na to da kakva je situacija i sve, da ćemo nastaviti da radimo. Jer opet kažem, zahvaljujući izuzetno vrijednim i dobrim i stručnim ljudima koji rade u našoj opštini, svaki projekat se privede kraju. Nešto malo prije, nešto malo kasnije, ali se privede kraju i dođemo do onog pravog rezultata. Predsjednice, hvala vam što ste izdvojili vremena i što ste bili naša gošća ovog jutra. Hvala vama.